Gradski većnik i član tima za odlazak na vakcinaciju Bojan Ranđelović izjavio je za televiziju Pirot da je gradska uprava dobila potvrdu da je i Pirot na spisku gradova u kojima će biti organizovana vakcinacija bez prijavljivanja na portal e-uprava. Vakcinacija će se obavljati na punktu broj 3 na zatvorenom bazenu, kaže Ranđelović, i dodaje da će o datumu početka vakcinacije bez zakazivanja građani biti blagovremeno obavešteni. Gradska uprava dobila i precizna uputstva za vakcinaciju građana koji su se prijavili preko e-uprave, a koji su zbog prirode svoje bolesti imali ozbiljnije alergijske reakcije ili anafilaktički šok na neko medicinsko sredstvo. Danas je stigao zvaničan mail, mi ćemo vrlo brzo te ljude, ima ih stotina koji su imali ozbiljnu anafilaktičku reakciju u svom životu na neko medicinsko sredstvo, biti u prilici da svoju prvu dozu vakcine prime u kliničkom bolničkom centru Niš pod nadzorom anestezijologa i to 10. aprila ovog meseca. Mi ćemo organizovati call centar vrlo brzo, a također ćemo i putem medija obavestiti građanstvo ovoj informaciji, ali također ćemo aktivirati call centar i lično svakog zvati. Prošle nedelje počela je i imunizacija zainteresovanih građana u selima Visoka. Oko stotinak ljudi vakcinisano u Visočkoj Ržani i za stanovnike sela koje gravitiraju oko Visočke Ržane. Trenutno su napravljeni spiskovi za stanovnike iz Temske i očekujemo čim dođu prve doze da vakcinišemo i tu populaciju, a također danas je dat nalog predstavnicima mesnih zajednica u Cerovi, Bazovi, Kuolji, Mirkovcima i Šugrinu da naprave spiskove ljudi koji su zainteresovani da prime prvu dozu i ekipe iz Doma zdravlja će vrlo brzo po dobijenju spiskove i naravno po dobijenju vakcina obaviti posao u kućnim uslovima kod tih ljudi u tim selima. Vakcinacija zainteresovanih organizovana je prošle nedelje i u velikim kolektivima. Menadžment Mišlena, odnosno Tiger Tiresa, je napravio spisak radnika koji su zainteresovani da se vakcinišu, tako da su ekipe Doma zdravlja ušle i u taj kolektiv, odnosno u Mišlene, i vakcinisale negde oko 90 radnika, 60 prvom dozom Pfizer vakcine, a 30 Sputnik vakcinom. Također očekujemo, naravno po dobijenju još doza, da se i dalje vakcinišu radnici Mišlena po spiskovima koji su oni prosledili Domu zdravlja. Ranđelović kaže da već ove nedelje ima najava da u Pirot stižu nove količine prve doze Sinopharm vakcine, Sputnik V i Pfizerove vakcine.